Na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj, marta ove godine osnovne škole Mila Čipić iz Novog Bečeja odobrano je 4 miliona dinara za zamenu postojeće unutrašnje rasvete štedljivom rasvetom. Uz udružena sredstva lokalne samouprave i same škole, projekat je uspešno sproveden tokom letnjeg raspusta, a štedljiva rasveta je ugrađena u sva tri objekta škole, u glavnoj zgradi škole, u fiskulturnoj sali i u zgradi Radničkog univerziteta, gde se nalaze još dve učionice, prostorije produženog boravka i majstorska radionica, kaže Zora Rakić, direktorka škole. To je bio konkurs koji je izašao 3. februara od strane Pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mi smo brže bolje prikupili potrebnu tehničku dokumentaciju, konkurisali i već marta je bilo potpisivanje ugovora, tako da od pokrajine smo dobili 4 miliona dinara. Lokalna samouprava je izdvojila 2 miliona, od toga milion za PDV na sav celokupan iznos i milion dinara koji je nedostajao, tako da se ovom prilikom zahvaljujem i Pokrajinskom sekretarijatu za energetiku i ljudima iz lokalne samouprave koji su prepoznali značaj naše konkurisanje i uopšte ovog projekta i posla. Znači, ukupan iznos radova je 6 miliona dinara plus 480 hiljada koje smo platili mi iz sredstava škole za izradu projektno-tehničke dokumentacije i još nam nije ispostavljen faktura za nadzorni organ koji je pratio kako se odvijaju radove i da li je to sve onako kako je po ugovoru propisano. Tako da smo, kažem, jako zadovoljni što smo imali projekat ovakvog obima i što je lokalna samouprava, ponovo ponavljam, prepoznala da je to značaj kako za đake i nas radnike ove škole, tako i za celu lokalnu samoupravu. Glavni cilj zamene dosadašnje unutrašnje rasvete štedljivom rasvetom svakako je ušteda na računima za električnu energiju, za koje se nade da će u narednim mesecima i godinama biti manji. No tu i estetski efekat koji je postignut uz mnogo bolju osvetljenost učionica, hodnika i ostalih školskih prostorija, potvrđuje direktorka škole. Ekipa koja je ovo radila je iz Elektrolumen Lukićeva, sa njima smo imali ugovor, imali su podizvođače koji su se pobrinuli da i oko štedljive rasvete bude sve ostavljeno uredno i pedantno okrečeno, tako da su zaista bili vrlo efikasni, vredni i već 28. jula su okončali štedljivu rasvetu i spremni ćemo dočekati đake da imaju što bolje i adekvatnije uslove za učenje i rad u školi. Mi ćemo se truditi nadalje da radimo upravo na toj štednji energije, to jest da se posvetimo obnovljivim izvorima energije, jer je bitno ne samo zbog ušteda, nego zbog budućih naraštaja koje upravo mi ovde vaspitavam. Realizacijom ugovora u okviru konkursa Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj za uvođenje štedljive rasvete, predviđena je uštedu potrošnje električne energije u iznosu od oko 7,5 miliona dinara na godišnjem nivou. Efekti bi trebalo da budu ostvareni u pogledu smanjenja emisije štetnih gasova za oko 59%. U narednih nekoliko dana Dom kulture u Novom Bečeju domaćin je 23. saziva likovne kolonije Tiska akademija akvarela, koji dalje neguje svoj međunarodni karakter. Ovogodišnji učesnici Novobečeske likovne kolonije sa zavidnom tradicijom započeli su rad još i u Čutoku dana, dok je Tiska akademija akvarela zvanično otvorena sinoć u galeriji Selo predstavljanjem radova sa prošlogodišnjeg saziva kolonije, koji ljubitelji slikarstva, naročito akvarela, mogu pogledati u narednom periodu u Domu kulture. O tome čiji radovi su izloženi, kao i ko su učesnici ovogodišnje Tiske akademije akvarela, više nam je rekla Edit Zerebeljitenji, stručna saradnica Doma kulture u Novom Bečeju. To su naravno Saša Bogdanović i Dimitrije Kolarević, koji su osim toga i članovi umetničkog saveta Tiske akademije akvarela i nekako se i podrazumeva da oni budu tu. Jelena Trajković, Nikola Bradić, Rajko Popivoda, Miodrag Anđelković, Ana Vidmar iz Slovenije, Branislav Stojanče, Paša, naš Novobečejac, Nebojša Mitrović i Zoltan Grof iz Mađarske, oni su, njihove radove svako ko dođe u galeriju Selo može pogledati. A ove godine na koloniju su, da ponovimo opet, Saša Bogdanović i Dimitrije Kolarević, imamo Novobečejce, Timena Čajku i Banu Stojanče Paša. Takođe imamo jednog studenta, prošle godine ga nismo imali, ove godine nam je došao Emil Čorba. On je inače rodom iz Torde, a student je Novosadske akademije. Došao je da se malo pouči od majstora za akvarela, Vladimir Vlajić, profesor na Beogradskom fakultetu, je isto tu
nije prvi put, nije ni zadnji put. Rajko Karišić je drugi put na Tiskoj akademiji akvarela. Imamo dva gosta iz Hrvatske, to su Mato Pisac i Vesna Grumbler. Tako da mislim da i dalje čvrsto stojimo iza toga da smo međunarodna likovna kolonija. Naravno, koliko može da se teglimo, toliko se teglimo, ali pozivamo umetnike iz inostranstva. Ipak razmjena iskustva je neprocenjiva. Gledajući amaterski likovni život ovdje u Vojvodini i u Novom Bečeju, dosta ima slikara amatera, što je, ja mislim, donekle i treba da zahvalimo Tiskoj akademiji akvarela, jer rad kolonije je otvoren, znači svako ko želi može da dođe. Slikari su uvek ljubazni, ne skrivaju svoja znanja, ko ih pita uvek dobije i odgovor, tako da ja mislim da zahvaljujući ovoj koloniji su mnogi i zavoljeli slikarstvo, mnogi i slikaju, tako da pozivam drage sugrađane da prošetaju, da pogledaju šta se to radi na likovnoj koloniji. Oni koji znaju, neka dođu i neka kradu nova znanja. Nisu sakrivena, ali ipak lepše kad kažu da se krade znanje. Rad ovogodišnje likovne kolonije Tiska akademija akvarela traja od 13. do 17. avgusta. Na osnovu pravila i programa manifestacije Velikogospodinski dan i Gospojina 2018 i odluke o sadržaju pojedinačnih aktivnosti i načina na koji će ih lokalna samouprava organizovati u vreme trajanja manifestacije, Organizacioni odbor Velikogospodinskih dana Gospojina 2018 objavio je javni poziv za izdavanje u zakup sa sponzorstvom prostor za postavljanje štanda za prodaju pića u delu označenog sa VIP 2. Svi zainteresovani subjekti svoje ponude treba da dostave do 16. avgusta do 11 časova. Izdavanje prostora namenjenog postavljanju štandova sa pravom prodaje pića za vreme trajanja manifestacije Gospojina 2018 u periodu od 24. do 26. avgusta vršit će se putem prikupljanja ponuda u zatvorenim kovertama. U zoni centra grada u Novom Bečeju, periodu od 24. do 26. avgusta, bit će postavljena montažna loža u kojoj će biti označeni VIP 1, VIP 2 i VIP 3 delovi za prijem gostiju po pozivu organizatora manifestacije, kao i drugih posetilaca manifestacije. Predmet javnog poziva su delovi lože označeni kao VIP 2 i VIP 3, dok će deo VIP 1 zakupodavac zadržati za svoje potrebe. Sve ostale potrebne informacije o javnom pozivu možete pronaći na sajtu opštine Novi Bečej. Novosadska ciklonizacija obaveštava građane naseljenih mesta Novi Bečej, Kuman i Bočar da će danas 14. avgusta u terminu od 20 časova vršiti tretman odraslih komaraca sa zemlje. U slučaju lošeg vremena tretman će biti pomeren za naredni dan. We'll be right back.